Sve je povod za separatističku retoriku, posebno vikendom kada je događanja malo i prostora u medijima više. Zna to Milorad Dodik. Jedan sasvim običan vikend i priča o nezavisnosti RS-a ni ovog puta nisu ostali bez reakcije. Izbori u Americi iduće godine. Govore svi da bi mogao Trump ponovo da se vrati. Ja sam to govorio negdje javno. Ja sam, kad je Trump pobjedio, imao namjeru da izađem da proglasim nezavisnost Republike. A onda su se neki oko mene prepali i to nisam uradio. I moram da kažem da mi je danas žao što nisam. Ali ako bi Trump ponovo pobjedio, mislim da ne bi oklijevao mnogo. Ova izjava izazvala je reakciju Rame Isaka. Nije ovo prvi put da ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine reaguje na Dodikove riječi. No ovaj put imao je jasnu poruku za predsjednika RS-a. Ime Milorada Dodika, političara i kriminalca iz Bosne i Hercegovine, još od 17. januara 2017. godine nalazi se na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Od toga dana demokratskom voljom birača u Americi promijenila su se tri predsjednika, a Milorad Dodik zadržao je status lica pod sankcijama. Sankcije Dodiku prvo je uvela administracija Baracka Obame, a produžile administracije i Donalda Trumpa i Joea Bidena. Milorad Dodik sve dok bude predstavljao značajnu prijetnju u vezi s ometanjem provedbe Dejtonskog mirovnog sporazuma, bit će pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država koje su dokazani prijatelj države Bosne i Hercegovine. Treba li uopšte podsjećati predsjednika BH entiteta RS kako su nedavno na crnoj listi završili i članovi njegove porodice, jer je Milorad Dodik koristio i koristi službeni položaj u Bosni i Hercegovini za akumuliranje ličnog bogatstva kroz podmićivanje, mito i druge oblike korupcije. Njegovi snovi kako će jednog dana proglasiti nezavisnost BH entiteta RS-a jednaki su bajkama iz 2018. godine, kako će na čelo Ministarstva financija SAD-a doći ni manje ni više nego njegovi, Dodikovi ljudi. Milorade, da na predsjedničkim izborima u SAD-u bude izabrana Željka Cvijanović, ti ćeš i dalje ostati pod sankcijama jer si kriminalac i rušitelj Dejtonskog mirovnog sporazuma.